Skupština Šamca je usvojila nacrt rebalansa budžeta za tekuću godinu u iznosu od 15.928.000 maraka, što je za 6,3% više u odnosu na plan. Neporeski prihodi su povećani za 89.000 maraka, a vidljivo je da su povećani i prihodi od PDV-a po osnovu poreza na lična primanja i samostalnu djelatnost i neznatno u dijelu koji se odnosi na grantove i primitke za nefinansijsku imovinu. Što se tiče rashodovne strane, ona se najveći dio odnosi na povećanje kapitalnog dijela budžeta za 22% i jedan dio sredstava koji se odnosi na tekuće rashode, odnosno rashode za lična primanja koji su nastali kao posljedica povećanja najniže plate u Republici Srpskoj. Znači, nakon usvojenog nacrta idemo u javne rasprave i kada prikupimo sve to, idemo sa prijedlogom rebalansa budžeta na septembarsku sjednicu Skupštine. Podržana je odluka o raspisivanju javnog poziva za iskazivanje interesa za kupovinu građevinskog zemljišta u poslovnoj zoni Lugovi, a za koje je opština obezbijedila hidrotehničku, elektroenergetsku i telekomunikacionu infrastrukturu. Donesen je regulacioni plan, pruža mogućnost cijepanja parcela minimalne površine 1000 metara kvadratnih i širine 16 metara, namijenjenih za izgradnju proizvodnih i poslovnih objekata. I ova odluka koju smo danas donijeli je nastavak onoga donošenja i regulacionog plana i svih ovih infrastrukturnih radova i vrlo je bitno da ova odluka u narednom periodu bude podloga kako bi svakom ko bi eventualno u narednom periodu, a govorimo o dužem vremenskom periodu, ne govorimo o 30 ili 80 dana, svako ko bi tamo započeo neku proizvodnu djelatnost, obezbijedio određene posticaje po osnovu zapošljavanja, po osnovu nabavke opreme i mašina, po osnovu naknade i rente, a također im ponudili zemljište pod povoljnim uslovima. Odbornici su usvojili nekoliko informacija i izvještaja, pored ostalog i o položaju penzionera na području opštine Šamac. Od njih skoro 2500 trećina ima penziju manju od 400 konvertibilnih maraka, pa je najugroženijim neophodna pomoć. Tako da smo mi, što se tiče opštine Šamac, kao i svake godine, kao pomoć udruženju penzionera, kada usvajamo budžet, odvajamo grant za udruženje penzionera. Također, u ovoj godini kompletno finansiramo projekat zdravlje i starenje koji je također bitan za ovu populaciju, a ja mislim da smo i prva opština u Republici Srpskoj koja je usvojila strategiju za osobe treće dobi, tako da se iskreno nadam da ćemo i na taj način da popravimo položaj ove populacije na našoj opštini. Na današnjem zasjedanju prvi čovjek opštine je informisao odbornike o realizaciji infrastrukturnih projekata koji su u skladu sa planom kapitalnih ulaganja koji je Skupština donijela 2023. Akcenat je stavio na izgradnju ulice i kružnog toka pored osnovne škole u gradu i rekonstrukciju pješačke staze duž ulice Cara Dušana. Sam put, kako je rekao, je regionalni i u nadležnosti je Puteva Srpske, pa ih je pozvao da obave svoj dio posla koji se odnosi na presvlačenje asfaltom.